Wimbledonu teniske super lige ove sezone igra se po turnirskom sistemu, ali je zbog trenutne epidemiološke situacije liga zaustavljena već nakon prvog turnira. Ove sezone uveden je neki novi sistem što se tiče naše takmičenje, igramo turnirski, znači za vikend maltene odigramo 4 kola. Taj sistem je napravljen, međutim pandemija nas je u tome sprečila. Odigrali smo prvi turnir sa maksimalnim učinkom 4-0, međutim sad je došlo do prekida. Savez planira da promeni sistem takmičenja, da vrati kao što je bilo poslednjih 10 godina, znači domaćin gost. I nadam se da ću narednih par dana odlučiti kako će se prvenstvo nastaviti, jer dosta je teško i psihološki i fizički spremiti igrače da budu spremni, a ne znamo za šta i za kad se spremamo. Trener Marko Petkov pričao je o tome šta bi trebalo da bude održano do kraja godine. Što se tiče mlađe kategorije, imamo novogodišnji turnir koji je dosta bitan za naše juniore. Što se tiče seniora, top 12 seniorski koji se boduje za rang listu Srbije, poprilično bitan turnir, međutim smatram da ni to se neće odigrati. Trenutno ne znamo ništa, znači ne znamo ni za ligu, ne znamo ni za turnire, čekamo odluku našeg saveza i to je trenutno to. Pred prekid, maksimalan skor nakon prvog turnira od 4 pobjede imali su Banat, Crvena zvezda, Partizan i Železničar. Drugi zrenjaninski klub, Stonoteninski klub Stenes, posle prvog turnira ima skoro od 1 pobjede i 3 poraza.